ulažeš trud, napor, zalažeš se da spoznaš uzvišenog gospodara. Pa si za sabah namaza sjeo i stotinu puta rekao la ilaha illallah. Kaže gospodar le nehdi jendamu subulana, Allah će te uputiti na puteve kojima se njemu možeš približiti. I ne može, vi znate koliko je načina da se Allahu dželešanu insan približi. Bez broja. Kroz različita dobra i kroz namaz i kroz post i kroz sadaku i kroz borbu na Allahovom putu i kroz učenje i kroz studiranje i kroz obezbjeđivanje radnih mjera. Šta god insan da radi, može se Allahu dželešanu približiti. I kada ulaže trud i napor, Allah dželešanu otvori vrata na koja najlakše dođe njemu i njemu se približi. Dalje kaže uzvišeni gospodar, وَقَالَ تَعَالَ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Robuj gospodaru dok ti ne dođe, sve dok ti ne dođe smrt. I ono što se od vjernika traži jeste da do zadnjeg daha na ovom svijetu bude odan gospodar. Imam Ahmed Rahmetullahi Ali pred samo preseljenje usnio je prelijep san. Prelijep. Usnio je, kaže, tako lijepo i kaže, čuje se glas, kaže, Ahmede, radi šta hoćeš, Allah ti oprostio, pred preseljenjem. Kaže, lažeš, ti si šeitan, došao si da mi pokvariš kraj života. U tom trenutku pojavljuje se šeitan u snu njegovom onom obliku kojem šeitan je. I kaže, kako si znao, Ahmede, znaš koliko sam ljudi u zabludu doveo. Kaže, Allah je u Kur'anu rekao, robuj Allahu dok ti ne dođe smrt. Do zadnjega daha insan treba biti odan gospodar. Dalje kaže uzvišeni gospodar, وَذْكُرْ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. Spominji ime svoga gospodara. Spominji ime svoga gospodara, وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا. I prekidaj odnose sa stvorenjima da bi odnos sa Allahom jak u tvom srcu bio. Jer imate ljudi, čak dođu ovdje u džamiju, kaže imućan insan, razbolio mu se dijete, ima i novac i sve, međutim, ne može da dođe do tog ljekara u toj stranoj zemlji. Ja kažem, podignem ruke, kažem Allahu dragi, pa i novca imam, pa i dao si mi relacije sa ljudima, jednostavno ne može da se pobježe. Kaže, sjetim se, imao sam poslovnog partnera u toj zemlji, nazovem njega, kad Allah dadne da taj doktor koji moje dijete treba da operši, živi kao komšija ovom mom poslovnom prijatelju. Onda sam se uvjerio da niti mi novac može pomoći ako Allah ne dadne da pomoći. Niti mi može ugled pomoći ako Allah ne dadne da mi pomoći. Niti mi relacije sa ljudima. Tebetel i lehi teptila, budi svjestan šta god ti je Allah dao. Isto kao hrana koju unesimo u svoje tijelo. Ti misliš da ti je možda u njoj lijek i da ti je u njoj snaga tvome organizmu. A može biti razlog da bude oboljenje tvoga organizma i smrt. Zato insan prije jela kaže bismillah. Zato nakon jela kaže alhamdulillah. Da bi s te dvije tačke prekinuo ono što je između. Prekinuo svoju vezu sa materijalom. Dalje uzvišeni gospodar kaže فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Vidite, kada imam Nevevi kaže poglavlje o muđahedi, poglavlje o trudu, naporu, zalaganju da bude tvoja i moja ličnost vjernička ličnost. Imam Nevevi spominje hadise koji meni i tebi, najprije spominje ajet koji meni i tebi govori suštinske smjernice. Kaže فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Onaj ko uradi koliko trun, dobra vidjet će. Dakle, ako se trudiš, ako ulažiš napor i zalažiš, nemoj, dragi brate, da te šeitan preveri da kaže, to je tvoje malo. To što si ti nekoga na džumu doveo, šta je to? Znaš koliko ih ima ostalo, nisu džumu klanjali. Znaj da nijedno djelo nije malo ako ga Allah primi. Čovjek može glavu na Allahovom putu da i kazati, ja idem na Allahovom putu. Ako ga Allah ne primi, šta će onda? I zato nek te vodi ovaj, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Ko uradi koliko trun jednu dobe, osmijehnuo se hađi jednom iz poštovanja prema njegovim godinama. Pomilkio si dijete po glavi, reci فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Ko uradi trun dobra, vidjet će. Nemoj, nema malih dijela ako se radi gospodara uradi. I nema velikih dijela ako ih Allah dželešanuhu ne primi. وَقَالَ تَعَالَى. I rekao uzvišeni gospodar, وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ. Šta god učinite sami sebi od dobra. Ja vas zamolio od dobra da se pomaknemo malo naprijed, da napravimo prostora, da ćete odlaziti. A vas sa vrata bi zamolio odmah da ulazim unutra da pravimo safar. Kaže gospodar, šta god sami za sebe učinite radi gospodara od dobra, teđi duhu inda Allah. Zaista ćete to naći kod Allaha. Huwa khayran wa a'zama ajra. Vidjet ćete da to što ste učinili je puno bolje od onoga što ste na dunjalu uradili. Nagrada je puno bolja od onoga što si uradili. Wa a'zama ajra.
i veličanstvena je nagrada. Vakale ta'ala i rekao je uzvišeni gospodar, vama tunfiku min hajrin, šta god vi podijelite od dobra. Šta god vi podijelite od dobra, fa inna Allahe bihi alim. Zaista uzvišeni Allah to dobro zna. Jedan od ashaba je bio pohvaljen od strane Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, rekao je Božji poslanik, zašto ne budete poput tog i tog? On svaki dan daje sadaku. Kažu Božji poslanić, on je najsiromašniji među nama, kako će on svaki dan davati sadaku? Kad su otišli kod njega, pitaju ga koju sadaku daje, kaže, ujutru kada ustanem, kažem, gospodar moj, kogod je meni ogovarao, ja njemu halal. Daje sadaku s onim što je čovjeku teži od novca. Kad ti neko udari na čast, to je teže nego kad ti neko uzme novac. Kad ti uzme novac, rećiš, ako Bog da mu bude zadnji grijeh, da više nikada grijeh ne učini. Ali kad ti udari na čast, treba biti ogromna veličina imanska da kažeš, slušaj, da Allah njega uputi. Možda bi ja bio poput njega da me Allah nije uputi. Da meni Allah nije dao da ja vidim stvari onakve kakve jesu, a ne onakve kakve se ljudima pričinjavaju. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'lume, kaže Imam Nevevi, mnogo je ajeta koje govori o muđahedu. I zato je ulema govorila, kaže, džahid, tušahid, džahid, uloži napor, trud se, tušahid, dobit ćeš, vidjet ćeš. I to je pravilo u svemu, to je pravilo za studenta, to je pravilo za radnika, to je pravilo za svakoga. To je pravilo koje insan treba, kada ujutru ustane, uloži trud, uloži napor, uloži zalaganje. Allah Dželešanuhu je ekremul ekremin, najplemenitiji, neće da taj trud ostane bez rezultata. Kaže prvi hadis u ovom poglavlju od Ebu Hurere radijallahu anhu se prenosi, vama svima poznat hadis. Inna Allahe ta'ala kal, uzvišeni Allah kaže, men ada li valijen faqad adantuhu bil harb. Onaj ko je neprijatelj mome štićeniku, mome veli. Ja sam takvom obznanio rat. Čuvajte se, draga braća, čuvajte se haka ljudi. Čuvajte se haka ljudi. Pogotovo se čuvajte haka ljudi za koje znate da su na namazu, da su čestiti, da su pošteni. Njemu kad učiniš zulum, on, ako mu je Allah dao poseban dar, pa i kad je mazlum uči dovu za tebe, ne protiv tebe, ali je malo takvih dobu. Kad je čovjek mazlum, kad mu se učini nepravda, šta? Dova mu se prima. Zato je Ibn Arabi govorio, kaže Rahmetullah Ali, kaže, nemoj troši dovu kad si mazlum na zalima. Allah će se njemu svejedno osvijeti. Potroši dovu na sebi. Jer u tom halu se tebi doba prima, a njegov grijeh ne spada. To što si ti njega nisi proklao i što nisi rekao da Bog da Allah obje ruke polomio što je uradio za njim. Ne kaže da Bog da Allah meni je uputio, meni dao i mojoj porodci da mi Allah odavni budem. Da nikada iz mog potomstva ne bude čovjek koji će ovo nekome uraditi. I Allah ti dadi do kijametskog dana, u tvom potomstvu nemaš nikoga koji to radi. Čuvajte se Allahovi odabranih robova. Posebno kaže čuvajte se haka oni za koje znate da rade radi gospodara, ne radi dunjaličke nagrade. Kaže dalje gospodar, وَمَا تَتَرَدَ إِلَيَ عَبْدِي بِشَيْنَ حَبَ إِلَيَ مِنْ مَفْتَرَتُ عَلَيْهِ. I ovo je zlatno pravilo, ja vas molim, zapamtite, ovaj hadis kuci. Najbolje će mi se moj rob, kaže uzvišeni gospodar, približiti kroz ono što sam ustavio u obavezu. Fars. Jedan od alima, veliki, rahmetullahi alihi, kaže هَلَاكُلْ أُمَّ, propast umeta je, fi fijalin nevafil u terkil feravin, u činjenju na fila ostavljan farzov. Allah nam naredio da budemo obrazovan narod, mi to ostavimo. Allah nam naredio da budemo jedinstven narod, a mi u džami dođemo nismo jedinstveni. Allah nam naredio da budemo, wa tasimu bi habli llahi jamia, prihvatite se Allahovog užeta svi zajedno. Dakle, onaj ko se ne prihvata, ko ne drži do jedinstva muslimana, ostavlja ono što je fars. Uvijek, draga braća, uvijek prvo fac. I Allah svakoga od vas pojedinačno sad, nek sjedne poslije džume, nek ostane iza namaza, iza farza, nek ostane sjeti jednu minutu. Nek kaže, jarab, šta si mi dao? Ako sam student, Allah me je zadužio, farz je učenje. Ako sam u biznisu, Allah me je zadužio, farz je da muslimani budu jaki. Ako mi Allah dao položaj, odakle mogu utjecat, gledat ću da budem, to je moj farz. Svi imamo farz koji trebamo da radimo. Kaže dalje, uzvišeni gospodar, وَمَا يَزَارُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ. Kaže, moj rob će se meni približavati sa nafilama. Dakle, onim stvarima koje mu nisu obaveze. I subhanallah, danas je toliko obaveza zanemareni,
zaista kao zajednicu. Draga braćo, kada razmišljate, pa obaveza je ljudi da pomognu mladićima i djevojkama koje hoće u brak da uđu, da ne bi išli u razvod. To je naša zajednička, kolektivna obaveza. Kaže uzvišeni gospodar, moj rob će mi se približavati na filama dok ga ja ne zavolim. Naprimjer, na fila je da klanja insan sve sunnete. Tu su sve na fila. Na fila je da klanja dva rekiata duha namaza. Na fila je da redovno uči, jel pet stranica Kur'ana ili džuz Kur'an. Na fila je da donese 100 salavata u jutru na poslanika. 100 istikvara u jutru, 100 salavata nešto. Sve su to na fila. Kaže gospodar, približavaš mi se ti na filama dok te Allah ne zavoli. فَإِذَا أَحْبَبْتُهُ كُنْتُ سَمَهُ الَّذِي يَسْمَهُ بِهِ Kaže, kada te Allah zavoli, bit ću njegov sluh, kaže gospodar kojim čuje, i njegov vid kojim vidi, وَيَدَهُ الَّذِي يُرْتِشُ بِهَا i njegova ruka kojom dofaća. Dakle, sve ono što rob radi, i kada gleda, i kada sluša, i kada nešto uradi, uradi isključivo u pokornosti Allahu, Allah ga štiti. وَرِجْلَهُ الَّذِي يَمْشِ بِهَا njegove noge će, kaže gospodar, ja ću biti njegova noga kojom on hodi. Dakle, u mom zadovoljstvu i u pokornosti meni on će ići. Vole inse eleni. I gledajte šta dobija insan koji ispuni fars i koji se približava Allahu na filam. Kaže, ako mi moj rob zatraži, ja ću mu dati. Ako mi moj rob zatraži, ja ću mu dati. Vole iniste adani le uidenne. Ako zamoli mene da ga zaštitim, ja ću ga zaštititi. Dvije stvari će dobiti onaj ko ispuni svoj farz i ko se Allahu približava sa nafilama. Kada god Allah nešto zamoli, Allah će mu dati. A kada god zamoli Allah da mu dadne zaštitu, Allah će ga zaštititi. Ja sam vam pričao ono što imam Ahmed prenio upravo u ovom hadisu. Jedan od velikana je naišao u džamiju, izbacili su ga iz džamije. Kaže, nije vrijeme namaza, izlaz, ne možeš ti sjediti ovdje. Kad su ga bacili pred džamiju, pekar preko puta, kaže, dođi, lijepo mi izgledaš kod nas. Čovjek, uđi kod mene, kaže, u pekar. I on je ušao u pekar kod nje. I kaže, gleda tog pekara, tog zanatliju šta radi, pa bismillah pravi mjesi i stavlja. Gleda ga ta imam, kaže, molim te, koliko godina si već ti u tom stanju? Kaže, preko 40 godina. A moj mentor, čovjek koji je bio, majstor koji je bio ovdje, ja sam njega zapamtio preko 50 godina ovako je radio. Šta god radi, Allaha spominje. Izlazi iz džamije, Allaha spominje. Ulazi u džamiju, ide čaršijom, moli Allaha, gleda u ljude, kaže, gospodaru, počasti nas da se tebi vrati. Samo Allaha spominje. Pita ga taj alim, molim te, to je bio imam Ahmed, molim te, kaže, šta ti je Allah dao zato što si ti takav? Jer ima hadis da će Allah dati onome koji je takav. Ako zatraži da će dobro, kaže, to između mene i gospodara. Kaže, molim te, reci mi, ja neću nikome reći ni ko si ti, ni šta si ti, da ljude, jel ne krenu vrlit njega. Kaže, nisam nikada, reći ti, kaže u povjerenju, nikada nisam ništa Allaha zamolio da mi Allah nije dao. Ali odmah nama na upadne, joj, da mi je 1 milion, da mi je jedno dobro auto, da mi je ovo, da... Ne, on zamolio Allaha za hajili bračnog druga, imao hanumu hajili. Zamolio Allaha za hajili djecu, Allah mi dao djecu. Zamolio Allaha za halal opštiv, Allah mi dao, radi, alhamdulillah, lijepo živi, ali radi. Kaže, ima Ahmed, jel Boga ti kaže, jel ti Allah zaista sve dao što straži? Zamisli, kad jezik najukneš na la ilaha illallah, na Allah, na mašal. Kaže, jeste, ima jedan detalj, evo, molim Allaha već heftu dana, ali nikako, kaže, da mi se dova usliša. Kaže, šta je? Pa kaže, čuo sam da ima neki alim koji se zove Imam Ahmed. Pa mi je želja da ovako ko što sam tebe, kaže, dočekao, kaže, u pekari, da i njega dočekam, da i njemu iznesem ovako ko što sam tebe iznio komad hljeba, da popije čašu vode kod mene. Kaže, Allah je mene iz džamije izbacio i nam u te veliju namčara namjerio da bi ja, kaže, pred tvoju pekaru došao. Kaže, ja sam imam mamu, on te kaže, zagrnik. Naviknut svoj jezik da Allaha spominje. Najviše, kada god je. I onda kada god imaš situaciju da Allaha spominje, najdraže, čak kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bolje vam je Allaha da spominjete nego da sabljama svoje dušmane udarate, neprijatelje i oni vas da udare. Ja molim Allaha da svoje jezike, ako Bog da na to navikne, da sva srca time napuni. Allahumma salli ala